Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite vesti RTK1. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron dočekao je danas premijera Kosova Abdulaha Hotija u Jelisejskoj palati. Preneo je Hoti na Twitteru. Savjetnik za spoljnu politiku kosovskog premijera Valjon Murteza izjavio je da je poseta kosovske delegacije Parizu i sastanak Abdulaha Hotija sa francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom najvažniji prijem kosovskog predstavnika u posljednjih 10 godina. Teme razgovora bile su bilateralni odnosi između Francuske i Kosova, dijalog Prištine i Beograda, kao i budućnost ovog procesa. Konstantna politička nestabilnost ne doprinosi unapređenju života ljudi na Kosovu, ocenila je Natalija Apostolova, šefica Kancelarije Evropske unije u Prištini. Ona je navela da bi ekonomija, stvaranje novih radnih mesta, obrazovanje, životna sredina i borba protiv korupcije i organizovanog kriminala trebalo da budu u fokusu svakog političara i donosioca odluka na Kosovu i da jedino tako može doći do napretka. Apostolova je ponovila da je trenutni status quo neodrživ i da Evropska unija ostaje posvećena zajedničkom radu sa obe strane. Od vlade Kosova Apostolova očekuje konstruktivan pristup kada je u pitanju odnos sa Beogradom i nastavak dijaloga usmeren ka radu na obuhvatnom i pravno obavezujućem sporazumu za normalizaciju odnosa između dve strane, kao i za rešavanje svih preostalih stvari, jednom za svagda. Apostolova kaže i da nema sumnje da je budućnost Zapadnog Balkana evropska, uključujući Beograd i Prištinu. Upozorava, međutim, da za evropsku budućnost ne postoji mogućnost da se zaobiđe dijalog koji pomaže Evropskoj uniji, a koji predvode visoki predstavnik Evropske unije Josep Borrell i specijalni predstavnik Evropske unije Miroslav Lajčak. Na Kosovu je od koronavirusom zaraženo još 195 lica, a 44 osobe izlečene su tokom protekla 24 sata, saopštio je Nacionalni institut za javno zdravlje. U laboratoriji za molekularnu mikrobiologiju Nacionalnog instituta za javno zdravlje Kosova testirano je 429 uzoraka uzetih sa klinike za infektivne bolesti u Prištini i sa terena. Najviše novoobolelih je iz opštine Priština, 102 slučaja. Slede opština Uroševac sa 17, Kosovo Polje 11, Đakovica 10, Gnjilane 8, Prizren 7, Dečani 1, slučaj zabeležen u opštinama Gračanica, Kačanik, Kamenica, Podujevo i Suva Rejka. Iz instituta napominju da su tokom dana izlečena još 44 pacijenata, pa ukupan broj oporavljenih iznosi 1946. Od posljedica koronavirusa na Kosovu je preminulo 79 lica, koja su imala i druge pridružene bolesti. Iz instituta apeluju na građanstvo da poštuju epidemiološke mere kako bi zaštitili svoje porodice i društvo u celini. A krizni štab za vanredne situacije opštine Severna Mitrovica pozvao je građane da poštuju preporučene mere, nose zaštitne maske i rukavice i drže socijalnu distancu u cilju zaštite svog i zdravlja svojih najbližih. Predsednik kriznog štaba opštine Severna Mitrovica Aleksandar Spirić naglasio je da je koordinacija kriznog štaba sa zdravstvenim ustanovama odlična i da se pravovremeno preduzimaju svi koraci da bi situacija bila pod kontrolom. On je pozvao sve koji imaju simptome respiratornih infekcija da se jave COVID ambulanti i dodao da je zdravstveni sistem stabilan i da nema mesta panici, ali ozbiljnost i odgovornost mora da bude na visokom. Deponija na teritoriji opštine Gračanica se ne smanjuje i pored čestih apela nadležnih, nesavjesni građani i dalje nepropisno odlažu smeće, zbog čega brojni pokušaji lokalnih vlasti ne daju rezultate. I pored upozorenja nadležnih, broj divljih deponija na teritoriji opštine Gračanica se ne smanjuje. Na putu između Preoca i Ugljara postoji divlja deponija koja već duži niz godina predstavlja veliki problem tamošnjih meštana. Pored ove deponije, meštane ovih sela sve više zabrinjava i smeće koje se nagomilava u blizini reke. To je vazduh koji ne može da udišemo. Ko je krivac za to? Mi nismo krivi. A kada prođete pored reke? Pored reke je to još gore. Prljavo, zagađeno. Šta ima da pričamo o njoj, ona je mrtva ta reka. Bacaju kućiće tu, pa posle drugi se ljutu ko prolazi tu, ljutu se, to su naše kućiće, da bome da nisu naše. Đubre bacaju, ko prolazi. Smeta kad prođe ljudi tamo da idu, ne može da prođu, da sahrane nekoga. Divlja deponija u blizini pružnog prelaza između Preoca i Lepine predstavlja dodatni problem meštanima.
Pogotovo sad kad su sunčani dani, ovdje to smrdi. Pogotovo što je reka tu kroz sred sela i još i to, to veoma smrdi. Šta da radimo, svi baci. A idu ljudi, rade svoj posao, kontejneri postoje. Ljudi rade svoj posao svaki dan, rade fino. Ne znam zašto to rade, kad ima mjesto gdje da se odredi. Ima, hvala Bogu, gdje hoće da odrede da bi bacali to, ali to je ljudska savjest. Nadležni iz opštine Gračanica kažu da divlje deponije u ovoj opštini niču kao pečurke. Samo što jednu uklone, druga je već tu. Oni ističu da je situacija zabrinjavajuća jer osim meštana na divljim deponijama smeće odlažu i građani iz susednih opština. Na primjer, imamo u predelu Ugljara i Preoca gdje ljudi iz pravca Kosova polja dolaze i bacaju smeće. U drugog pravca tamo iz okoline Lipljana isto prilikom prolaska kroz naselja Suvido, Skulanevo, Lepina koriste taj putni pravac prema Kosovu polju, pošto smo tamo radili te puteve. Imamo isto iz pravca Ajvalije gdje nam se smeće baca u delu Gračanice i iz pravca Kišnice, da se isto tako, znači iz tih rubnih opština se baca smeće u opštini Gračanica. Preko 30 deponija imamo trenutno na teritoriji opštine Gračanica. Mi u zavisnosti od budžeta i sredstava koristimo priliku da veći deo tih deponija očistimo, međutim, kao što sam rekao na samom početku, dolazi ponovo do njihovih stvaranja. Trajković apeluje na građane da smeće odlažu na za to predviđenim mestima. Napominje da je za nesavesno ponašanje svih pojedinaca propisana novčana kazna do 100 evra. Smeće iz opštine Gračanice se odnosi na regionalnu deponiju u Obiliću, Čačinu, Miražu. Da apelujem na meštane da koriste kontejneri i kante za odlaganje smeća, da ne bacaju smeće tamo gde ne treba, znači ne samo deponije, ni rečna korita, kanali. I nadam se da će sada u narednom periodu dođe do proširenja usluge i da nećemo imati takve probleme. Ekolozi upozoravaju da divlje deponije, osim što narušavaju stanje životne sredine, utiču na zdravlje, jer na njima često završava otrovan otpad iz domaćinstava, a često industrijski, što dodatno povećava opasnost. U kratko vremenu na Kosovu je danas preovladavalo pretežno oblačno, osetno hladnije i vetrovito. U Prištini je danas izmereno 17 stepeni. Prema prognozi meteorologa, sutra nas očekuje ujutro prohladno, u toku dana pretežno sunčano. Maksimalna dnevna temperatura kretaće se oko 10, a minimalna 25 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.